Cilj projekta je stvaranje povoljnijeg poslovnog ambijenta i povećanje konkurentnosti Gornjeg Milanovca, i to uklanjenjem prepreka za privrednike. Za 3 godine koliko je projekat trajao, pojednostavljena su 182 postupka, 117 poslovnih i 65 građanskih. Od 60 preporuka za pojednostavljenje administrativnih procedura koje su predložili privredni subjekti, usvojeno je čak 56. Rezultat svega je ušteda od oko 4,5 miliona evra na godišnjem nivou. U saradnji sa svim, da kažemo, strukturama opštinske administracije uspeli smo da pojednostavimo skoro sve administrativne postupke u smislu eliminacije nepotrebnih dokumenata, uzimanja dokumenata po službenoj dužnosti, smanjivanja taksi i naknada, smanjivanja informacija, skraćivanja rokova i tome slično. Dakle, sve te uštede će doprineti poslovnom sektoru i građanima u smislu jednostavnijeg sprovođenja postupaka, kraćeg i efikasnijeg sprovođenja, ali isto tako i smanjivanja troškova koje oni imaju prilikom podnošenja zahteva za rešavanje određenih pitanja i ostvarivanja njihovih prava. Osim Gornjeg Milanovca, projekat je sproveden još u Leskovcu, Novom Pazaru, Somboru, Loznici i Kraljevu. Moram još jednom da istaknem da je saradnja sa opštinom Gornji Milanovac bila zaista izuzetna. Naišli smo na jednu veoma efikasnu opštinsku upravu, na ljude koji su zaista bili reformski orijentisani, da kažemo potpuno posvećeni ovome poslu, i da smo zaista kroz ceo proces sarađivali veoma dobro i samim tim i uspeli da postignemo jako dobre rezultate. Zadovoljni rezultatom projekta opštine Gornji Milanovac, predstavnici Centra za dobro upravljanje su uručili zahvalnicu predsedniku opštine Milisavu Mirkoviću.